Narodna inicijativa za narodnog poslanika koju su pokrenuli Srbija u pokretu, Nacionalna koalicija za decentralizaciju i medija i Reform centar Niš počela je da se realizuje u utorak 5. aprila. U utorak je zvanično počelo sakupljanje potpisa za ovu inicijativu širom Srbije, a u medija i Reform centru Niš održana je konferencija za novinare. Cilj inicijative je pokretanje rasprave u Skupštini Srbije kako bi se promenio izborni sistem. Hoćemo da u parlamentu imamo poslanike koji su odgovorni građanima, a ne partijama i stranačkim liderima. Želimo da adekvatno budu predstavljeni građani svih krajeva, nacionalne manjine i da se poštuje načelo rodne ravnopravnosti, rekla je na konferenciji za novinare Nataša Čorbić iz organizacije Srbija u pokretu. Poslanici se sada skrivaju iza poslaničkog brenda ili stranačkog lidera. Postojećim načinom moguće je ukinuti parlament i pretvoriti ga u neku vrstu akcionarskog društva, jer se glasa na osnovu lojalnosti partiji, kaže pravni stručnjak Savo Manojlović. Potpisi će se sakupljati u više od 10 gradova u Srbiji. Inicijativa kreće iz Niša, grada u kome su i ranije počinjale i danas se pokreću velike promene, rekao je Daniel Dašić iz Nacionalne koalicije za decentralizaciju. Građani će potpisima moći da iskažu svoju podršku do ponedeljka 11. aprila, dok će 9. aprila biti održana velika sinhronizovana akcija sakupljanja potpisa u svim gradovima, kada će građani na različitim lokacijama moći da razgovaraju sa aktivistima kampanje i daju potpis podrške. Nakon što Narodnoj skupštini predamo 30.000 potpisa, koji su po zakonu dovoljni za pokretanje rasprave pred parlamentom, tražit ćemo od svih političkih stranaka koji su u izbornoj trci da se jasno izjasne da li podržavaju našu inicijativu i da li u idućem sazivu žele da budu narodni ili partijski poslanici. Ovim javnim izjašnjavanjem daće nam garanciju da će se po sazivu Skupštine naša inicijativa naći na dnevnom redu u najkraćem mogućem roku, rekla je Nataša Čorbić.